Ok, sjedi, stop, stop. Daj Zemo neka sedne. Daj stolicu jednu, stolicu. Sjedi. Daj malo ovoga da popije. Šta si vidjela? Isusa. Kako izgledao? Imao bradu veliku do tu, kos imao do tu, bijelu hanjiku na njega i širao ruke, a sa njim bio sitin. Kako sam izgledao? Isto ko on. Pored njega? Da, blizu njega. Blizu njega. Sa rukom. Mešaš me, vrtiš me oko glavi, vrtiš i kažeš ustani, budi se. Ne boj se, ustani, budi se. Znači da si išla gore? Da. Sve belo bilo oko mene. Amin. Šta osjećaš u telu? U telu osjetim ko neka vrućina. Bila mi ko neka vrućina pa je izašla onu vrućinu. Izašla, ne znam, neko promaju bilo. Ali bolje. Amin. Amin.